Budžet za narednu godinu je 1.248.482.000 i on je, možemo reći, na nivou budžeta za 2015. godinu. Veći je za 2 miliona dinara, ali na ovako krupne brojke 2 miliona dinara su potpuno zanemarljive. Dakle, možemo da konstatujemo da je budžet na nivou ove godine. Sopstvena sredstva korisnika budžeta su procenjena na 76.633.000 i preneta sredstva u narednoj godini 177.956.000, tako da sve tri brojke te sakupljene i sabrane iznose 1.429.000.000. Pošto je u Srbiji tema transfernih sredstava koje dobijamo iz Republike poprimila neku dimenziju ozbiljnijeg interesovanja opština, mogu da kažem da su transferna sredstva u narednoj godini za opštinu Aleksinac ostala na nivou 2015. godine i iznose 39,6% budžeta ili 535 miliona dinara. Gledali smo da rashodnu stranu budžeta uglavnom zadržimo na nivou 2015. godine. Po prvi put smo u ovom budžetu za 2016. projektovali sredstva za štab za vanredne situacije, za opremanje ili za potrebu opremanja po odluci tog štaba. Opredeljena su neka sredstva iz budžeta. U narednoj godini povećavamo sredstva za novorođene sugrađane, odnosno za novorođene bebe. I ono što može takođe da određuje ovaj budžet, to je da jedna trećina ovog budžeta, grubo govoreći, ide ka direkciji. Mi ćemo danas imati plan direkcije za 2016. godinu, pa neka ono što se toga tiče ostane za tu temu dnevnog reda. Ono što je za nas bitno, to je da jedan značajni deo ovog našeg budžeta ide ka direkciji, iz prostog razloga što mi gotovo sve važne investicije i sva održavanja obavljamo upravo preko direkcije.